Odlukom opštinskog suda Sarajeva Arzija Mahmutović ostaje vede direktorica javne ustanove djeca Sarajeva nakon što je Arzija Mahmutović podnijela tužbu protiv vlade kantona Sarajevo u rekordnom roku je dobila i rješenje o privremenoj mjeri koja je do donošenja presude ostavljena dužnosti direktorice ustanove, a istovremeno vede upravnom odboru onemogućava funkcionisanje.